Poštovani gledalci, dobro večer, pozdrav iz Kraljevačke hale sportova, gde za nekoliko trenutaka počinje utakmica 19. kola Winston Ljuba Lige. Sastaju se Sloga Telekom Srbija i Hemofarm Vršac. U hali sportova više od 2500 gledalaca već sat vremena čeka početak ovog susreta, a televizija Kraljevo eto omogućila i onima koji nisu imali dovoljno sreće da dođu do karata da u direktnom prenosu vide ovaj itekako zanimljiv meč i za jedan i za drugi tim. Sloga Telekom Srbija pobedom protiv Hemofarma gotovo 90% ostaje u Winston Ljuba Ligi, dok gosti iz Vršca žele da sačuvaju šesto mesto na tabeli. Što se tiče Hemofarma, treba reći da je ekipa ove sezone zaista ostvarila sjajan uspeh, najveći u istoriji kluba iz Vršca, plasmanom u polufinale Kupa Radivoja Korača. Dakle, radi se o zaista kvalitetnoj ekipi koja je predvođena vrsnim stručnjakom, trenerom Željkom Lukajićem. Sloga Telekom Srbija večeras nastupa u sljedećem sastavu. Broj 4 Saša Vasiljević, 5 Jason Crow, 6 Milan Dozet, 7 Marko Dimitrijević, 8 Mirko Tokalić, 9 Predrag Kosanović, 10 Slobodan Agoč, 11 Vladislav Dragojlović, 12 Bojan Gnjato, 13 Mitar Trivunović, 14 Miloš Mijajlović kapiten i 15 Vladan Mirković. Vidite i sastav Sloga Telekom Srbija, trener ekipe je Dragan Kostić. Gosti iz Vršca došli su u sljedećem sastavu: broj 4 Zoran Popović, 5 Dragan Jankovski, 6 Andrija Ćirić, 7 Ivan Stefanović, 8 Stevan Peković, 9 Saša Savić, 10 Đorđe Đogo, 11 Dragoljub Vidačić, 12 Luka Vučinić, 13 Aleksandar Zečević, 14 Marko Ivanović kapiten i 15 Miljan Kupovac. Za trenera je naravno u ekipi Hemofarma Željko Lukajić, a utakmicu sude Zoran Šutulović Podgorica i Milan Mažić Beograd. Za otprilike 30 sekundi vidjet ćemo i startne petorke. Trener Dragan Kostić najavio je sljedećih 5 igrača: broj 4 Saša Vasiljević, 6 Milan Dozet, 7 Marko Dimitrijević, 12 Bojan Gnjato i 14 Miloš Mijajlović. Za Hemofarm će početi 8 Stevan Peković, 10 Đorđe Đogo, 11 Dragoljub Vidačić, 13 Aleksandar Zečević i 14 Marko Ivanović. Hemofarm je šesti na tabeli Winston Ljuba Lige u ovom trenutku, skor 9-9. Na drugoj strani Sloga i dalje deseta na tabeli, skor 6-11. Evo i startne petorke kraljevačkog prvoligaša. Treba reći da u ekipi Sloge nema Milana Bjegovića, ali je sada tu Vladislav Dragojlović koji se donekle oporavio od zaista teške povrede kolena koja ga je onemogućila da odigra veći broj utakmica ove sezone u prvoj saveznoj ligi. Odigra je samo 5 susreta. Očekujemo i 5 košarkaša Hemofarma koje je odredio Željko Lukajić. Hemofarma koji je u 17. kolu, dakle pre 7 dana, na svom parketu savladao Lovćen 87-75. Evo i dakle petorke gostiju. Naravno, najviše treba strepeti od Pekovića, Zečevića i veoma dobrog Dragoljuba Vidačića. To su osnovne poluge Hemofarma. Radi se o ekipama koje imaju sličan stil igre, dosta forsiraju šut i to šut sa distance. U ekipi Hemofarma prednjače naravno Peković, Vidačić i Zečević. Prvi napad za goste, ali su brzo Kraljevčani došli do lopte. Saša Vasiljević predvodi prvu akciju. Igrač koji je nekada nastupao za Hemofarm, Bojan Gnjato. Teče napad Sloge, Marko Dimitrijević. Još 7 sekundi samo imaju Kraljevčani za napad. Dozet, blok Mijajlovića, prolazi Dozet, sjajno. Ipak je to bilo prejako. Lopta u posjedu Marka Ivanovića, koji je sa svojih 38 godina uz Gršanovića najstariji igrač lige. Zečević pa Peković. Prolazi Peković i odlična akcija, kakav promašaj sada Zečevića. Neverovatno zaista. Inače, vrlo precizan je Zečević, sada je promašio Zicer. I dalje 0-0, Vasiljević pokušava za 3 poena, nema koša, Gnjato se bori, međutim nije došao do lopte. Ide Đorđe Đogo, brza akcija gostujućeg tima i to su koraci od strane Stevana Pekovića. Ne, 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 ne
Trener Dragan Kostić pripremao je svoje košarkaše za ovaj meč koji može biti odlučujući za Slog u ovoj sezoni kada je opstanak u pitanju. Bio bi to zaista veliki, veliki uspjeh Kraljevčana. Miloš Mijajlović, Ginjato, Vasiljević, Padozet i sada je ličnu grešku napravio Marko Ivanović. Marko Ivanović i Miloš Mijajlović, najstariji u svojim ekipama, vodit će sigurno žestok rat pod obručima. Dimitrijević, prolazi Dimitrijević, gužvaju reketu. Sada Dozet, ide Dozet, još jednom pokušava i uspeva. Prvi pogodak za Slogu, Milan Dozet, ne zadrživ je Dozet u ovakvim akcijama. To je pokazao ove sezone. Vidačić, iskusan playmaker koji zna kako da razigra svoje suigrače, ali je veoma dobar i u poentiranju. Evo Dragoljuba Vidačića, prošao je Mijajlovića, pokušaj i pogodak. 30 godina već ima Dragoljub Vidačić, visok je 189 cm. Sjajno je igrao u kupu Radivoja Korača protiv Daruša Fake i protiv poljskog Sopota. Vasiljević, Dimitrijević, dobra varka Dimitrijevića i bit će to ipak lična greška. Samo da vidimo da li je to Đorđe Đogo. Broj 8, Stevan Peković, prva lična greška. Dve lične greške za sada košarkaša Hemofarma, Sloga još nema ličnu grešku u ovih 2 minuta i 13 sekundi igre u prvoj četvrtini. Gnjato, ide Gnjato, ostavio loptu za Dozeta, Dozet, prekombinovali su sada Dozet i Gnjato, lopta ipak pripada košarkašima iz Vršca. Opet će naravno sve krenuti od Dragoljuba Vidačića, igrača koji je počeo u IMT-u, nastavio Crvenoj zvezdi veoma dobro, igrao dve sezone ili tri za Partizan, pa prešao u Rabotnički iz Skoplja, ponovo Jugoslaviju, Hemofarmu iz Vršca. Vidačić, izašao Gnjato, Vasiljević je za trenutak došao do lopte i morao je sada Vidačić da uputi šut jer je istekao napad. Dobra odbrana košarkaša Sloge. Posebno Saše Vasiljevića koji je presekao ovaj pas i onemogućio Vidačića da uputi kvalitetni šut ka košu. Dimitrijević igra u zaista sjajnoj formi u posljednje vreme, Marko Dimitrijević. Verujemo da će večeras biti na svom nivou. Ide Dimitrijević, odlično! Sloga vodi 4-2. Sloga vodi 4-2, informacija koju smo dobili pred početak susreta u Čačku, Zdravlje, Crvena zvezda 72-59, dakle pobjeda košarkaša iz Leskovca nad Crvenom zvezdom koja tek treba da dođe u Kraljevo. A kako sada to je stvari, FNP će savladati Beopetrol. FNP vodi 12 razlike, ali naravno još se igra u Beogradu. Dozet, Vasiljević, ide Vasiljević i ipak dobra blokada Đoga. Lopta u posjedu Sloga, ipak Vasiljević pokušava sada za tri, ne. Drugi promašaj Saše Vasiljevića koji je jedan od najboljih šutera za tri poena u Winston Juba ligi. Faul Milana Dozeta nad Markom Ivanovićem, dobar faul. Čini mi se da Ivanović nije bio u poziciji da poentira, tako da nema slobodnih bacanja. Već lopta ispod koša za košarkaša Hemofarma. Đogo, opasan je Đorđe Đogo, ima veoma dobar šut i mora biti oprezan Miloš Mijajlović. Pick and roll, Đogo pokušava, neuspešan, Ivanović dolazi do lopte, skok u napadu, ponovo Đogo. Ivanović sam je na šutu ostao, nije to iskoristio, skače Gnjato. Vasiljević, Marko Dimitrijević, Mijajlović, Vasiljević, blok Gnjata, Vasiljević i Đogo su sada ostali 1-1, ipak lopta za Mijajlovića, koji je uspeo? Miloš Mijajlović, prvi koš u prvom delu prvenstva protiv Hemofarma u Vršcu, postigao je 12 poena. Bila je to dobra igra Sloge, ali ipak nisu uspeli da savladaju protivnika. Bilo je 77-72, ide sada Vasiljević, ali šteta, Zečević krade loptu.
Pokušava za tri, Zečević uspeva. Prva trojka Hemofarma, opasan je Zečević. 22 poena postigao je protiv Sopota u revanš meču Kupa Radivoja Koraća četvrtfinala i bio je najuspešniji tada strelac i najzaslužniji što je Hemofarm prošao u polufinale. Miloš Mijajlović se bori, čak dvojica igrača oko njega, izbacio je loptu Đorđe Đogo u aut. Još 6 sekundi imaju Kraljevčani. Gnjato, da! Pogodak Bojana Gnjata, 8-5. Priželjkujemo samo da sloga proradi van linije 6-25 i sve će biti u redu. Još uvek nema trojke Kraljevčana, pokušao je dva puta Saša Vasiljević. Zečević, Peković, dobar dribling Pekovića. Još 4 sekunde, Zečević sam pod košem i da vidimo koraci. Koraci Aleksandra Zečevića, ovo je već druga greška u koracima košarkaša iz Vršca. Jednu je napravio Stevan Peković, sada je Aleksandar Zečević. Prilika je da sloga poveća prednost, trenutno je 8-5, 4 minuta i 12 sekundi do kraja prve četvrtine. Vasiljević, Dimitrijević, ide Dimitrijević, opet do Gnjata, Gnjato poentira. Dobro je počeo Bojan Gnjato ovaj susret protiv svog bivšeg kluba. Verujemo da je on prilično motivisan u ovom susretu. 10-5. Vidočić. Đogo. Đogo i Mijajlović. Đogo pokušava i uspeva uz dosta sreće, mora se reći. Druga trojka Hemofarma, 10-8. Marko Dimitrijević sada do Gnjata. Ponovo Dimitrijević, uz njega Peković, Mijajlović. Greši i Mijajlović, lopta u posjedu Pekovića. Đogo, Zečević, ide Zečević, sve je prošao. Veoma dobri Aleksandar Zečević, njegovih 5 poena. 10-10, evo izjednačenja. 7. minut igre. Vasiljević. Mijajlović. Mijajlović. Međutim, gužva je tamo. Loptu je prihvatio Peković, ide kontra. Gnjato, izblokiran je tamo. Kakva sada gužva pod košem. Na kraju Marko Dimitrijević. Neverovatno šta nisu iskoristili košarkaši Hemofarma. Sada šut za 3 poena. I evo trojke. Saša Vasiljević, prva trojka sloge Telekoma. 13-10 delirium u hali sportova. Šta sada nisu iskoristili košarkaši Hemofarma, ali odlično je odigrao Bojan Gnjato koji je izblokirao Đoga, Peković, Zečević i lična greška. Ipak lična greška Marka Dimitrijevića. Druga za slogu. Milan Dozet je napravio također jednu 2-2 u ličnim greškama. 2 minuta i 19 sekundi do kraja prve četvrtine. Zečević, Vidačić, Vasiljević uz Vidačića, prolazi Vidačić, Đogo, dobra rotacija, Peković je ostao sam. To su opasne situacije iz kojih Peković veoma retko promašuje. Treća trojka Hemofarma, prva za Stevana Pekovića, jednog od najboljih strelaca Winston Juba lige. Mijajlović se oslobodio i sada je malo trebalo da zaradi dodatno slobodno bacanje zbog lične greške Đorđa Đoga. Vidjet ćemo sada. Tako je. Đorđe Đogo je napravio svoju prvu ličnu grešku, a na liniji slobodnih bacanja Miloš Mijajlović. Kapitan sloge ove sezone, zaista jedan od najzaslužnijih što Kraljevčani imaju velike, velike šanse da ostanu u Winston Juba ligi. Treći poen Miloša Mijajlovića, još jednom i precizno, 4 ukupno poena kapitena. Rezultat 15-13. Dragoljub Vidačić, Peković, Dozet uz Pekovića i ispala je lopta Zečeviću, pripada Kraljevčanima. Ljuti se Zečević na Pekovića kojim nije opustio kvalitetan pas. Vasiljević,
Mijajlović. Mijajlović. I uspešno. 6 poena Mijajlovića. 17-13. Zadovoljni su navijači u hali sportova. Zečević. Ide Zečević, Đogo, ponovo sam. I još jednom. 6 poena Đoga. Velika, velika preciznost gostiju. Van linije 6-25. Četvrta njihova trojka. 17-16 trenutno vodi Sloga. Dimitrijević. Nema prolaza, još 6 sekundi. Dimitrijević. Iz velike udaljenosti. Da! Marko Dimitrijević. Prva trojka, druga za Slogu. Isticalo je vreme napada. 20-16, još 30 sekundi ove četvrtine. Da vidimo. Bilo bi veoma dobro da Sloga odbrani svoj koš. Peković. Dobro preuzimaju košarkaši Sloge. Ipak Zečević pokušava. Prejako Vasiljević. Ima još 16 sekundi. Još 16 sekundi. Vasiljević pokušava za 3. Da! Tako je, Saša. 6 poena Saše Vasiljevića, 3 trojke ukupno Sloge i sada je 20-16, 11 sekundi do kraja, timeout, prvi večeras. Srbija. Novi svet komunikacija. Završena minut odmora koji je zatražio trener gostiju Željko Lukajić. Ne bi li na neki način savjetovao svoje košarkaše kako da odigra ovaj posljednji napad u ovoj četvrtini, a odmah mu se, čini mi se, revanširao trener Dragan Kostić koji je zatražio novi timeout. Tradicija duga preko 50 godina, trag u vremenu za gradnju od temelja do krova. Za novo doba i generacije koje dolaze. AD Kopaonik Beograd, poslovni centar Kraljevo. Zadovoljstvo svakog pogleda, iz polja i iznutra. Aluminijumska stolarija Valve Profil. Grafičko preduzeće Laser, maloprodajni objekti u Karađorđevoj 74, gradskoj pijaci i od 10. kod Doma Vojske Jugoslavije. Plaćanje na 4 rate. Još 11 sekundi do kraja četvrtine, napad imaju košarkaši Hemofarma. I vidjet ćemo da li će ga iskoristiti. Naravno, volili bismo da Sloga odbrani svoj koš. Pressing domaćih košarkaša, ide Đogo, Marko Ivanović, Vidačić i odlična akcija koji je završio Dragoljub Vidačić, još samo 3 sekunde i faul, dobre! Greška Dragoljuba Vidačića koji je napravio ličnu grešku 4 desetinke pre kraja četvrtine, ali ipak nema bonusa, šteta. Ipak je Dragoljub Vidačić video da Sloga nije u bonusu i napravio dobar faul kojim je onemogućio da Kraljevčani eventualno postignu pogodak. 23-18 rezultat posle prvih 10 minuta igre. Sloga Telekom Srbija je ovu prvu četvrtinu odigrala dosta dobro, ali naravno ono što smo očekivali da će biti najveća opasnost je šut van linije 6-25. Naime, košarkaši Hemofarma pogodili su čak 4 trojke u ovih prvih 10 minuta.
Evo nas na početku druge četvrtine, da vidimo da li ima izmjena u sastavu Sloge. Dakle, ista petorka kao i u prvoj četvrtini. Vidjet ćemo da li je nešto promijenio trener Željko Lukajić. Vjerujem da on nije toliko zadovoljan igrom svojih učenika. Najefikasniji igrač u Slogi je Saša Vasiljević sa 6 poena, isto toliko postigao je Miloš Mejlović, a 6 poena u Hemofarmu zabeležio je Đorđe Đogo. Lukajić također ništa nije promijenio u svojoj petorci. Dakle, Vasiljević, Dozet, Dimitrijević, Gnjato i Mijajlović za Slogu, a Peković, Đogo, Vidačić, Zečević, Ivanović za Hemofarm. Skače odlično Bojan Gnjato. Prvi napad za Kraljevčane u drugoj četvrtini. Dimitrijević, Vasiljević, prošao je Vasiljević, ide do kraja, težak pokušaj, lopta u posjedu Đoga. Zečević, Vidačić, i sada su zaspali tamo u odbrani košarkaši Sloge. Iskoristio je to Marko Ivanović, ali mora se reći izvanredan pas Vidačića. Vidačić je i među najboljim asistentima lige, treći asistent sa 4 asistencije po jednom susretu. Najbolji je Nišević iz Zdravlja. 23-20, Marko Dimitrijević sa Đogom 1-1. Sjajno, Dimitrijević do Dozeta, Dozet pokušava, u posljednjoj sekundi je uputio dosta dobar šut, ali nije imao sreće. Ostaje 23-20. Dobra odbrana Hemofarma, koji sada ide u napad. Zečević i faul u napadu. Faul u napadu. Da li je to sada i izmjena u Slogi? Jeste. Izlazi sada Saša Vasiljević, a umjesto njega je Predrag Kosanović, što znači da će Dimitrijević na poziciju playmakera. Jedna prilično visoka petorka Sloge, u kojoj je samo Dimitrijević niži od 2 metra. Kosanović. Sam je za trenutak bio Dimitrijević. Dimitrijević, Mijajlović, kratko, skočio je veoma dobro Stevan Peković, ide brza akcija, Zečević, da, pogodak. 7 poena raspoloženo u Aleksandra Zečevića, koji je postigao 22 poena u Vršcu protiv Poljaka, Trefl Sopota. 23-22, Dimitrijević, Kosanović, Dozet, Dozet i Peković, Dozet, opet je odličan Milan Dozet. 4 poena. 25-22. Peković, Zečević, Vidačić, Zečević i faul Predraga Kosanovića nad Pekovićem. O ličnim greškama 1-1 u ovoj četvrtini. Stevan Peković, četvrti strelac lige, 19 poena po jednom susretu. Prošle sezone postizao je 16,5, dakle čak više nego u prošloj sezoni, a sada su sudije dobro vidjeli da je najbolji strelac Hemofarma ponovo pogrešio u koracima. Ovo je njegova druga greška u koracima u ovom susretu. Ostaje 25-22. Dimitrijević, Dozet, Gnjato, Dimitrijević, Jajlović, ipak ostao u posjedu lopte. Dimitrijević, još 8 sekundi, dobra odbrana Hemofarma, prodire Dimitrijević, odlično. Nije bilo tu mnogo rješenja za Marka Dimitrijevića, isticalo je vrijeme napada. Hrabro igra Dimitrijević. 27-22. Zečević, Vidačić, pick and roll sa Đogom. Đogo, prejako,
Ivanović i ipak lopta za Slogu. Izašao Ivanović van terena. Legenda, rekao bih, jugoslovenske košarke Marko Ivanović, 38 godina. Počeo je u Borcu. Dimitrijević pa Kosanović. Dozet se otkriva. Odmah je tu Zečević. Dozet, još jedan skok šut, ali sada neuspešno. Smatra Dozet da je fauliran prilikom ovog pokušaja. Ostaje pet razlike za Kraljevčane. 6 minuta 28 sekundi do kraja prvog poluvremena. Krade loptu Kosanović. Ide Kosanović i završava akciju. Prvi pogodak Predraga Kosanovića. Odlično odigrao odbrani, ukrao loptu i veoma lepo završio ovu kontru. 29-22. Peković, Vidačić. Još jednom Vidačić sjajno pronalazi ovoga puta Zečevića pod košem. 29-24. Morali bi košarkaši Sloga da spreče ovako lake poene Vršćana. Dimitrijević, Gnjato. Gnjato. I sada će to biti lična greška nad Gnjatom od strane Đoga. Druga lična greška Đorđa Đoga. Izmena u Slogi, ulazi Trivunović umjesto Milana Dozeta. Dozet 4 poena, a Trivunović je u Vršcu u prvom delu sezone postigao 11 poena protiv Hemofarma. Gnjato. Dimitrijević. Dimitrijević. Trivunović, prvi kontakt sa loptom. Trivunović. Ne, Gnjato se bori, nije uspeo. Ide već kontra koju predvodi Vidačić. Peković, zaboravljeni Peković. I da. 5 trojki Hemofarma. Ovo je druga za Stevana Pekovića. 29-27. Sloga ima 3 trojke. Koš prednosti za Kraljevčane. Kosanović, Mijajlović. Mijajlović i Ivanović. Lopta na drugu stranu. Dimitrijević iz velike udaljenosti. I videli ste jedini preostali način da se završi akcija bila ovaj trojka, jer je isticao napad. Izašao je sada Đogo, a ušao je sa brojem 9 Saša Savić, iskusni centar, 29 godina, visok 2 metra i 9 centimetara. Peković, pick and roll sa Savićem. Savić, ulazi Savić, lična greška Mijajlovića. Dobra akcija Vršćana, Peković je pronašao Savića. Da li je to nova izmena? Da. Izlazi Marko Dimitrijević, vraća se Saša Vasiljević. Aplauzi za jednog i za drugog. Dimitrijević je zabeležio 7 poena, najefikasniji je igrač Sloge. Vidačić. Vidačić. Precizno. 6 poena Dragoljuba Vidačića. 29-29. Novo izjednačenje. 4 minuta 20 sekundi do kraja poluvremena. Vasiljević. Ide Vasiljević. Ispala mu je lopta. Na kraju ipak Gnjato. Još samo 5 sekundi. Gnjato pokušava. Ne. Kosanović. Vasiljević. Vasiljević. Ništa od nove trojke, do lopte ipak dolazi snažni Ivanović, pa evo Dragoljuba Vidačića, kontra Hemofarma, smiruje to Peković, traži od sudija da se obriše lopta jer je onoj gužvi. Postala klizava. Time out, prvi u drugoj četvrtini. Preko 50 godina, tragu vremenu za gradnju od temelja do krova.
za novo doba i generacije koje dolaze. AD Kopaonik Beograd, poslovni centar Kraljevo. Zadovoljstvo svakog pogleda, iz polja i iznutra. Aluminijumska stolarija Valve Profil. Grafičko preduzeće Laser, maloprodajni objekti u Karađorđevoj 74, gradskoj pijaci i od 10. kod Doma Vojske Jugoslavije, plaćanje na 4 rate. Dragan Kostić je iskoristio time-out što se tiče ove četvrtine. Rezultat 29-29, 3 minuta 45 sekundi do kraja poluvremena. Peković do Ivanovića. Ponovo Peković pa Dragoljub Bidačić. Motorna snaga Hemofarma, Ivanović. Prolazi Ivanović, neuspešno Vasiljević dolazi do lopte. Ide Vasiljević i faul Vidačića, još jedan taktički faul playmakera Hemofarma. Treća lična greška gostuju u ovoj četvrtini. Vasiljević, Trivunović, Mijajlović je dobio loptu, Mijajlović i Ivanović. Ima još vremena, još 16 sekundi i uspeva Miloš Mijajlović. Stala je malo sloga u napadu, dobro je sada što je Mijajlović poentirao. 31-29. Dragoljub Vidačić. Peković. Kosanović iz Pekovića. Ide Peković. Ivanović. Lična greška Bojana Gnjata. Prva lična greška za krilnog centra Kraljevčana. Izmena u Hemofarmu, izlazi Dragoljub Vidačić, ulazi Zoran Popović. Izmena i u slogi, izlazi Gnjato, na parketu je Agoč, koji je bio jedan od najboljih protiv Vojvodine na Novom Sadu. Agoč je preuzeo Savića. A evo sada Popović, organizacija akcije. Popović koji je studirao u Americi na koleđu, inače je igrao u Crvenoj zvezdi. Veoma kvalitetan playmaker. Zečević, Ivanović, Zečević. Zečević. Sjajan je zaista Aleksandar Zečević, 11 njegovih poena. 31-31, novo izjednačenje. 2 minuta, 32 sekunde. Do kraja ovog poluvremena. Vasiljević u organizaciji akcije, Saša Vasiljević koji je postigao dve trojke, do Kosanovića. Vasiljević, Mijajlović. Mijajlović se bori, vratio loptu za Agoča. Agoč i da! Trojka Slobodana Agoča, prvi kontakt sa loptom i pogodak na linije 6.25. Mislim da je Agoč najprecizniji igrač sloge od kada je došao u klub. Ovo bi trebalo da su koraci sada. Trebalo bi da su koraci, tako je. Mnogo je fintirao tamo Saša Savić pod košem. Ljuti se Lukajić. Pogledajte trenera gostiju, poznato po temperamentu. Proveo jedno kratko vreme i na klupi Bobarnika u Kraljevu. 34-31 za slogu. Vasiljević. Vasiljević za tri. Ne. Da, da, da! Dobar dribling, ide Peković.
faul Slobodana Agoča, ali lepo je pokušao Agoč da izblokira Savića. Prva lična greška za Agoča, koji mora to reći, igra veoma, veoma racionalno. Saša Savić na liniji slobodnih bacanja, igrač koji je igrao za Borac iz Čačka, za Radnički, za OKK Beograd, sada za Kemofarm, promašio iz prvog pokušaja sa linije slobodnih bacanja. Ostaje 37-31, još jednom bolje sada. Prvi pogodak 29-godišnjeg Saše Savića, 37-32. Vasiljević, Mijajlović, Dozet, Popović sada oprezan. Pogrešio je Agoč, šteta. I Vasiljević pravi prvu ličnu grešku. Dva slobodna bacanja imaće, dakle, Zečević, koji je inače dosta precizan sa linije penala. Zečević, koji je nastupao za Crvenu Zvezdu, već dugo je u Vršcu. 12 njegovih poena. 37-33. Ponovo pokušava Zečević i poentira. Najefikasniji igrač susreta, Zečević. Još 53 sekunde u ovom poluvremenu. Sloga ima 3 poena plusa. 37-34. Mijajlović. Mijajlović. Uporan je Savić, ali tek prva lična greška centra gostiju. Četvrta lična greška ukupno vršena u ovoj četvrtini. Vasiljević. Opet Savić. Opet Savić, poslužio se laktom. Njegova druga lična greška, sada će to biti slobodna bacanja. Slobodna bacanja za Miloša Mijajlovića. Kad govorimo o slobodnim bacanjima, Saša Vasiljević je najprecizniji u slogi. 74 pokušaja, 64 puta uspešan. Treći u Winston Juba ligi. Najuspešniji je Vukčević iz budućnosti. Miloš Mijajlović 9 poena. On je sada uz Vasiljevića najefikasniji igrač sloge, Telekom. 38-34 i 10 poena Miloša Mijajlovića. 39-34, 36 sekundi do kraja druge četvrtine. Popović. Pao je Peković. Evo Pekovića. Ide Peković i veoma dobra akcija. Završio je napad Saša Savić. Tehnička greška za trenera Željka Lukajića. Vidjeli ste, poštovani gledalci, kako je reagovao trener Lukajić prilikom jedne sudijske odluke. Sada to ipak Šutulović i Mažić nisu mogli da istrpe. I slobodna bacanja za Vasiljevića. 10 poena. Teško da on može da promaši sa linije slobodnih bacanja. Kažem, treći izvođač penala u Winston Juba ligi. 11 poena, 41-36, lopta sa strane za slogu. I imaju Kraljačani dovoljno vremena za napad, još 14 sekundi ovog poluvremena. Dimitrijević. Ide Dimitrijević, odličan pas. I šta je sada promašio Mijajlović? Kakva je to sada bila lopta upućena od strane Pekovića. Gotovo da je pogodio. Ostaje ipak 41-36, posle 20 minuta igre, sloga Telekom Srbija je ostvarila
5 poena viška, dosta zanimljiva utakmica, naravno važna je za jedan i za drugi tim. Najefikasniji igrači u Hemoformu Aleksandar Zečević 13 poena, u Slogi Saša Vaseljević 11. Poštovani gledalci, ponovo smo direktno u Kraljevačke hali sportova, 3 minuta 24 sekunde do početka drugog poluvremena utakmice 19. kola Winston Juba Lige. Bilo bi dobro sada da vidimo i statističke podatke vezane za prvi deo igre. Vidite da su jedna i druga ekipa bile dosta dobre u šutu, nešto bolji za 2 poena, gosti šutirali su 15-9, 60%, a bolji su i u šutu za 3, 8-5, ukupno 62%. Gosti su bili nešto bolji u skoku 10-6, ali su imali 3 izgubljene lopte više, 8-5. Sloga je naravno u skladu s tem imala jednu ukradenu loptu više. Što se tiče asistencija, opet je bolji Hemofarm 6-2, naravno najviše zahvaljujući Dragoljubu Vidačiću. Inače, do sada su već završene dve utakmice Winston Juba Lige u okviru 19. kola. Zdravlje Crvena zvezda 72-59 i FNP Beopetrol 92-86, dakle to je susret koji nas je najviše zanimao, dobili su košarkaši FNP-a i sada Sloga samo da pobedi u ovom meču i jednom nogom će već biti u Winston Juba Ligi naredne sezone. Dakle, 41-36, vidite i pogodak Saše Vasiljevića, onu trojku posle koje je Vasiljević postigao 9 poena od svojih ukupno 11. On je naravno opet najefikasniji košarkaš Kraljevčana sa ukupno 11 koševa. Na drugoj strani Aleksandar Zečević je zabeležio 13. Interesantno da je Stevan Peković, inače najefikasniji košarkaš Hemofarma u ovoj sezoni i četvrti strelac lige, zabeležio samo 6 poena u prvom poluvremenu. Nadamo se da neće biti raspoložen ni u nastavku ovog susreta, kojeg sude Zoran Šutulović iz Podgorice i Milan Mažić iz Beograda. Što se tiče gostiju, oni u nastavku prvenstva igraju sa Partizanom, Radničkim i Vojvodinom, a evo još jednog lepog pogotka Miloša Mijajlovića iz prvog poluvremena, Mijajlovića koji je zabeležio 10 poena i opet igra, što bi se reklo, na nivou kapitena. Evo Sloge koja počinje u istoj petorci kao na početku prve četvrtine, dakle Saša Vasiljević, Milan Dozet, Marko Dimitrijević, Bojan Gnjato i Miloš Mijajlović. Da vidimo da li je neke izmene izvršio Željko Lokajić, trener ekipe iz Vršca. Vidačić, Zečević, Đogo, Savić i Stevan Peković. To je petorka Vršana. Za loptu će se boriti za Slogu Bojan Gnjato, a Saša Savić za Hemofarm. Savić je 1 cm viši, 2.09, Gnjato 2.08. U skoku opet bolji Gnjato, ali je sada prerano skočio. Lopta pripada gostujućim košarkašima. Zečević do Vidačića. Peković za 3. Treća trojka Stevana Pekovića, zaboravljen van linije 6.25, naravno iskoristio ovu priliku. 41-39. Vasiljević, Gnjato, ništa.
skače Saša Savić, pa ide ponovo Dragoljub Vidačić, ima Đoga. Vidačić i faul sada Bojana Gnjata, njegova druga lična greška. Prvi faul Sloge u drugom poluvremenu. Lopta sa strane pripada košarkašima Vršca, tačnije ispod koša. Ubacit će je Zečević do Đoga. Pogrešio se trenutak Vidačić, ipak lepo se snašao Saša Savić. 5 poena centra gostiju, 41-41. Novo izjednačenje. Mijajlović. Mijajlović, ispala mu je lopta. Stevan Peković, tu je Vasiljević, ali ne može da stigne Pekovića. 11 poena Pekovića, 43-41 vodi Kemofarm. Rekao bih da ovo prvo vodstvo gostuju u večerašnjem susretu. Vasiljević, Mijajlović. Prejako, skače Peković. Đogo je ponovo sam u kontri. I malo je trebalo da poentira sada uz ličnu grešku Gnjata. Dva slobodna bacanja imaće Đorđe Đogo. Ovo nikako nije dobro, gosti ponovo lako poentiraju. Šest poena Đoga, njegov prvi pokušaj sa linije slobodnih bacanja u susretu. Ostaje 43-41. Još jednom Đorđe Đogo, sada precizniji, 7 poena. 44-41. Vasiljević, Dozet. Dimitrijević. Dimitrijević. Greška. Peković, Đogo, Vidačić. I opet brza kontra. 8 poena Dragoljuba Vidačića. 46-41. Ovo nikako nije dobro jer Kemofarm je napravio seriju 10-0. Tradicija duga preko 50 godina, trag u vremenu za gradnju od temelja do krova. Za novo doba i generacije koje dolaze. AD Kopaonik Beograd, poslovni centar Kraljevo. Grafičko preduzeće Laser, maloprodajni objekti u Karađorđevo 74, gradskoj pijaci i od 10. kod Doma Vojske Jugoslavije, plaćanje na 4 rate. Zadovoljstvo svakog pogleda, i spolja i iznutra. Aluminijumska stolarija Valve Profil. Trener Dragan Kostić odmah je morao zadržiti timeout posle 2 minuta igre u drugom poluvremenu, jer gosti su napravili sjajnu seriju od 10-0 i vode sada sa 46-41. Vasiljević. 10 sekundi za napad. Dozet. Dozet pokušava faul, je to Dragoljuba Vidačića. Treća lična greška. U Kemofarmu, dakle, Dragoljub Vidačić sa tri lične greške. Jedan je igrač sa tri faula u obe ekipe, ne, tačnije Bojan Gnjato u Sloge ima također tri lične greške. Da vidimo da li će reagovati trener Žlukajić izmenom. Dozet na liniji slobodnih bacanja, treba sada prekinuti ovaj post u drugom poluvremenu. Tako je, 5 poena Milana Dozeta. 21 godina, visok 2 metra i 2 centimetra. Igrao je za omladinsku reprezentaciju Jugoslavije i za kadetsku. 46-42. Đogo. Peković. Sreća na strani Pekovića. 13 poena. 7 u nastavku. Razigrao se Stevan Peković. 48-42. 6 razlike. Vasiljević. U pravom trenutku.
U pravom trenutku Saša Vasiljević, četvrta trojka, 14 poena, 48-45. Probudili su se sada i navijači u hali sportova. Potrebna je naravno njihova podrška. Peković, Đogo, kratko, prihvata loptu Mijajlović. Saša Vasiljević. Dimitrijević, pa Gnjato. Gnjato i Đogo. Promašaj Gnjata. Peković sam. Šesnaest poena već Stevana Pekovića, četvrta njegova trojka. 51-45. Svaki slobodan trenutak iskoristio je Peković da poentira. Vasiljević. Dozet. Neprecizno. Peković. Đogo. Zečević. Vidačić. Ponovo Peković. Smiruje sada iskusni košarkaš Kemofarma. Požurio je malo Savić na treću sloge. Ostaje 51-45. Vasiljević. Gnjato. Vasiljević. Težak pokušaj, ali ipak Saša Vasiljević. 16 poena. 51-47. Vidačić. Savić. Đogo. Zečević. Sve ulazi. Sve ulazi košarkašima Kemofarma. 16 poena Aleksandra Zečevića. 54-47. Izmena u slogi. Ulaze Kosanović i Krou umesto Gnjata i Milana Dozeta. Jason Krou, 12 poena protiv Vojvodine, njegova najbolja igra u slogi ove sezone. Nema sada faula nad Mijajlovićem. Peković i lična greška Marka Dimitrijevića. Marko Dimitrijević, druga lična greška. Psihološki su, čini se, sada u prednosti košarkaši Kemofarma. Treba sloga da se vrati što je pre moguće. 4 minuta 58 sekundi do kraja četvrtine. 7 razlike za goste. I napad. Dragoljub Vidačić. Odličan dribling. Zečević. Đogo. I sada veliki promašaj za 3 poena Dragoljuba Vidačića, Jason Crow, ali greška i zakucavanje Aleksandra Zečevića, 18 poena, 56-47, samo što su odbranili svoj koš. Greška Kraljevčana. Mijajlović. Ne, Crow izbacio loptu out. 9 razlike. Vidačić, Peković, opet Vidačić. Ide Vidačić, pokušaj za 3 poena i opet trojka. Veoma dobrog Aleksandra Zečevića, 21 poen, treća trojka, 59-47. 59-47, 23 poena gostuju u ovoj četvrtini, ali evo Mijajlovića, 12 poena, 59-49, 3 minuta 39 sekundi do kraja treće četvrtine. Može li sloga do kraja ovog dela igre da anulira prednost gostiju, vidjet ćemo. Marko Dimitrijević pravi svoju treću ličnu grešku. Izmena u slogi, izlazi Mijajlović, Agoče na parketu. Đogo, Peković, Peković i Savić, pick and roll, ipak Peković ponovo dolazi do lopte, šutira za 3 i hvala Bogu da je promašio. Ide Saša Vasiljević, Jason Crow,
Ne. Ipak Kosanović izblokiran. Ponovo Kosanović je faul na kraju. Faul Vidačića, što je njegova četvrta lična greška. Četvrta lična greška Dragoljuba Vidačića. Dva slobodna bacanja imaće Predrag Kosanović. Da li će sada to biti izmena, ali ipak u slogi i u Hemofarmu, da. Ulazi Popović umjesto Vidačića. Kosanović će na liniju slobodnih bacanja. U slogi je izašao Jason Crow, umjesto njega ponovo Milan Dozet. A da vidimo Predraga Kosanovića, koji je prilično precizan sa linije slobodnih bacanja. Treći poen Kosanovića. 59-50. Još jednom uspješno. 4 poena. 59-51. Popović. Peković. Sečević. Prejako. Skače Marko Dimitrijević. Nova šansa da sloga smanji prednost. Kosanović. Dimitrijević. Prolazi Dimitrijević. I uspeo je. 9 poena Dimitrijevića. Snašao se zaista lepo. Timeout je zatražio Željko Lukajić. 2 minuta 40 sekundi do kraja četvrtine. 59-53 vodi Hemofarm. Koč igra loptom Popović. I na kraju ipak Saša Vasiljević. Ide Vasiljević. Dimitrijević nije pokušao za tri. Jagoč. Kosanović pa Dimitrijević. Još 13 sekundi ima sloga. Dimitrijević. Prolazi Dimitrijević. Jagoč i namjerna lična greška. Odlična akcija Dimitrijevića. Jagoč se odlično zagradio. Namjerna ili nezbrska lična greška za Aleksandra Zečevića. Sloga će imati dva slobodna bacanja Agoča i loptu sa strane. U pravom trenutku. Promašio je iz prvog pokušaja Slobodan Agoč. Treba sada biti naravno smiren. Teško je to. Jer Kraljevčani jure rezultat. 4 poena Agoča. 59-54. Dimitrijević. Dimitrijević. Wow! Kakva trojka Marka Dimitrijevića. 59-57. Poštovani gledalci, ja u ovom trenutku ne čujem sebe i vjerujem da vi čujete kakva je atmosfera u Kraljevačkoj hali sportova. Zečević. Ovo je najista ludnica. Paul Agoča. I sada je njemu dosuđen nesportski faul, nesportska lična greška. Savić na liniji slobodnih bacanja, a imat će Hemofarm i loptu sa strane. Iskusan je Saša Savić, odigrao je mnogo ovakvih utakmica u svojoj karijeri, 29 godina, ima 6 poena. 60-57, još jednom precizno. 7 poena Saše Savića, lopta sa strane, izašće je Peković. Đogo, Savić i bravo za Agoča. Blokada Agoča, 61-57. Peković, ulazi Peković, Zečević. Vratila se lopta u koš. 24 poena Zečevića, četvrta trojka, 64-57. Ponovo je 7 razlike, Vasiljević. Ide Vasiljević. Dimitrijević. Ispala mu lopta. Ali greši Peković, greši Peković. Povredio se Zlad Dimitrijević prilikom ovog sudara sa Savićem.
64-57, minut i jedna sekunda do kraja ove četvrtine. Agoč, Saša Vasiljević, Kosanović pravi blok, Marko Dimitrijević, ide Dimitrijević. Dimitrijević pokušava, izblokira njegov šut i sada Popović, Peković, priznaje se pogodak Pekovića, lična greška, broj 6, Dozet. Čini mi se da je ipak Dozet napravio ličnu grešku pre nego što je Peković bio na drugom koraku, ali 66-57 i ponovo Kemofer može do 10 razlike. 18 poena Stevana Pekovića i 19. Dakle, samo što je Sloga stigla prednost gostiju Kemofer, on opet vodi 67-57. Kosanović, Dimitrijević. Nema koša, a po nekom kriterijumu jednakom za jednu i drugu ekipu trebalo bi da je ovo pogodak Dimitrijevića i dodatno slobodno bacanje. Ipak nije tako. 23 sekunde do kraja. Marko Dimitrijević. Još 16 sekundi čeka Dimitrijević da prođe vreme, da ne ostane Hemofarmu mnogo vremena za akciju. Dimitrijević nema koša, još 5 sekundi da vidimo, pokušava i nema pogotka Pekovića, ostaje 57-67. Dakle, 10 poena prednosti za Kemofarm posle 30 minuta igre. Pogledat ćemo sada na trojku Marka Dimitrijevića, kojim je Sloga uspjela da smanji prednost Kemofarma. Međutim, gosti u posljednjih nekoliko minuta četvrtine znatno bolji. 67-57, vidite rezultat koji jednostavno govori da Kraljevčani moraju u posljednjih 10 minuta da daju sve od sebe. Sve od sebe da dođu do itekako bitne pobjede u ovom 19. kolu Minston Juba Lige, jer Beopetrol je poražen od FMP-a, dakle to je rezultat koji ide u prilog Kraljevčanima. Skakaće Dozeti, Savić i Hemofarm ima napad. Popović na poziciji playmakera, Vidačić ima 4 lične greške. Popović, dolazi Popović, Zečević, najefikasniji ide Zečević, nema koša, ali iz drugog pokušaja Zečević poentira, ali tek posle faula, dakle nema pogotka, treća lična greška Aleksandra Zečevića. Odgurnuo je Dimitrijevića i sada Sloga ide u napad. Kosanović, Mijajlović, Dozet, Dimitrijević. Dozet. Pokušao je Kosanović. Lopta u posjedu Kraljevčana. Dobro je, lopta u posjedu Kraljevčana.
Dimitrijević, Vasiljević. Kosanović pokušava da se ubaci. Mijajlović, još 13 sekundi, Mijajlović. I da, za 3 poena. 15 poena Miloša Mijajlovića, 67-60. Osma trojka Sloge. Peković, Peković i Dimitrijević, Peković, neverovatno. 22 poena Stevana Pekovića, samo što je Mijajlović pogodio trojku, uzvratio je Stevan Peković. 70-60, Dimitrijević, Kosanović, Dozet, ponovo Marko Dimitrijević, Vasiljević, sada Vasiljević pokušava, šteta. Đogo, Zečević. Đogo, Savić i Mijajlović, Peković i faul, faul Mijajlovića. Dva slobodna bacanja imaće Stevan Peković. I prilika je da sada Hemofarm dođe do najveće prednosti u ovom susretu, 10 je razlika u ovom trenutku. Peković je zabeležio 22 poena, igrač koji je u svojoj karijeri nastupao za Borovicu, Crvenu zvezdu, Budućnost i sada za Hemofarm. 23. njegov poen, 71-60. Ponovo Stevan Peković i ponovo precizno 24. poen. 72-60, velikih 12 razlike, a 7 minuta i 59 sekundi ima do kraja utakmice. Miloš Mijajlović, Dimitrijević, Dimitrijević, nema trojke. Popović za 3 poena, Peković ipak sada nije uspeo, bilo bi to zaista previše. Ide Saša Vasiljević i Popović pravi ličnu grešku. Tek prva za Zorana Popovića, koji je u polusezoni došao u Hemofarm, igrao je u Sjedinjenim Američkim Državama. Ulaze Trimunović i Jagoč umesto Marka Dimitrijevića i Dozeta. Vidjet ćemo da li će to doneti neka poboljšanja u Slogi i njenoj igri. Mijajlović. I precizno. 17 poena Miloša Mijajlovića. 72-62. Popović. Vasiljević uz Popovića. Đogo. I kakav sada koš Zečevića. 26 poena. Sloga je bila nešto slabija u skoku i u prvom delu igre. Čini se da se tako nastavlja i u drugom poluvremenu. 74-62. Paul Savića. Treća lična greška. Ponovo je 12 poena viška za goste. 74-62. Lopta sa strane za Kosanovića. Vasiljević. Vasiljević. Trojka! 19 poena Saše Vasiljevića, peta trojka, 74-65. Da li je ovo nagoveštaj bolje igre Kraljačana? Faul Saše Vasiljevića, druga lična greška. Popović je fauliran. Zečević ubacuje loptu u igru. Đogo, Zečević. 26 poena već ovog košarkaša. Đogo, Popović, nema koša, skače Agoč, dobro je. Saša Vasiljević. Mijajlović, Mijajlović i Popović. Trivunović. I trojka Trivunovića. U pravom trenutku, 74-68. 5 minuta 57 sekundi
do kraja utakmice. Sloga ima 6 poena minusa. Đogo, Zečević, Peković, pa Popović. Sada treba izdržati faul u napadu. Trivunović je pao. Time out. Sada 5 minuta 42 sekunde do kraja susreta. 74-68 za Hemofarm. Pogleda iz polja i iznutra. Aluminijumska stolarija Valve Profil. Grafičko preduzeće Laser, maloprodajni objekti u Karađorđevo 74, gradskoj pijaci i od 10. kod Doma Vojske Jugoslavije, plaćanje na 4 rate. Tradicija duga preko 50 godina, trag u vremenu za gradnju od temelja do krova. Za novo doba i generacije koje dolaze. AD Kopaonik Beograd, poslovni centar Kraljevo. Bila je ovo trojka Mitra Trivunovića kojom je Sloga smanjila prednost Hemofarma na 6 poena. Kraljevčani imaju napad, da vidimo. Mijajlović, Vasiljević, Vidačić je sada ušao umjesto Popovića. Mijajlović. I sjajno! 19 poena Miloša Mijajlovića, 74-70. Ponovo se budi hala sportova. Ponovo je bučno kao u paklu. Đogo, Vidačić, Savić. I faul je to ipak Mijajlovića. Treća lična greška. Nije ispunjen bonus Sloge. Izmena u Hemofarmu, ulazi Ivanović, kojeg dugo nije bilo na parketu, umjesto Saše Savića. Verovatno je trener Željko Lukajić bio zadovoljan partijom Savića. Hemofarm je igrao dosta dobro, ali je ovo Sloga smanjena na 4 poena. Bilo je, da vas podsjetim, 12 razlike za goste iz Vršca, Đogo do Vidačića. Đogo, uz njega Agoč, Ivanović, Zečević. Promašio je sada Marko Ivanović, Trivunović. Saša Vasiljević, Trivunović. Mijajlović. I faul sada Ivanovića, njegova druga lična greška. Slobodna bacanja će imati kapiten Sloge Miloš Mijajlović, koji s ovim trenucima bori kao lav. Izbacio je, tako reći, iz igre Savića, koji je morao na klupu zbog tri lične greške. Sada i Marko Ivanović ima velikih problema sa Mijajlovićem. 20 poena Miloša Mijajlovića, 74-71. Ponovo Miloš Mijajlović. I ponovo precizno, 21. poen. Najefikasniji igrač Kraljevčana, 74-72. Vidačić ide u akciju. Peković, uz njega Kosanović. Kosanović za sada dobro igra u odbrani na Pekoviću. Vidačić. Vidačić pokušava i poentira Dragoljub Vidačić. Veoma dobar procenat šuta iz igre ima playmaker Hemofarma. 76-72. Vasiljević. Agoč, Vasiljević, Mijajlović, Agoč. Kakav pogodak Saše Vasiljevića. Sjajno! 76-74. Fenomenalan koš. 3 minuta 40 sekundi do kraja. Dva razlike za Hemofarm. Vidačić, Peković. Vidačić. I dalje Vidačić traži Đoga da ne pravi blok. Ide Vidačić, udvojen je.
još samo 3 sekunde. Peković, ne! I sad će to biti faul ili ne, ipak isto kao napad. Jednostavno, nemoguće čuti sirenu u hali sportova. Preko 2500 gledalaca, fair navijanjem, fair bodrenjem, želi da Sloga dođe do nove pobjede. Sedme u prvenstvu Winston Juba Lige. 76-74. Može li sada Sloga doći do izjednačenja? Mitar Trivunović. Prošao je Trivunović i faul Marka Ivanovića. Treća lična greška. To je veoma dobro. Pošto sada lakše može da igra i Mijajlović u duelu sa Ivanovićem. A Ivanović je napravio potpuno nepotreban faul na beku Trivunoviću koji ima dva slobodna bacanja. Mitar Trivunović ima priliku da izjednači rezultat. Da vidimo. 3 minuta, 2 sekunde do kraja. 4 poena Mitra Trivunovića. 23 godine. 196 cm visok. Još jednom. Nerešeno je. 76-76. Ide Kemofarm u napad preko Vidačića. Đogo Jagoč. Pao je Trivunović. Prejako je ovo. Odmah se vidjelo da je to prejako. Trivunović hvata loptu. Trivunović pokušava. Prejako. I lopta u posjedu ipak Kemofarma jer je posljednji igrao Predrag Kosanović. Pokušao je Trivunović za 3 poena, nije uspeo. Vreme teče, 2 minuta 31 sekunda do kraja. Biće drame u 19. kolu Winston Juba Lige u hali sportova. Vidačić. Zečević. Vidačić i ponovo lična greška Vasiljevića, treća. Da vidimo da li je ispunjen bonus. Još uvek nije. Lopta sa strane za goste. Dragoljub Vidačić. Prošao je odlično do Ivanovića. Ivanović do Đoga za 3 poena. Precizni ponovo, neverovatni Aleksandar Zečević. Peta trojka ovog igrača, 29 poena. 79-76, Sloga ide u napad. Kemat van Bodi, Vasiljević. Agoč. Ništa, ipak Mitar Trivunović. Od table Trivunović. 7 poena Mitra Trivunovića, 79-78. Minutu 33 sekunde ovog veoma uzbudljivog susreta, najuzbudljivijeg u ovom prvenstvu Winston Juba Lige u Kraljevu. Zečević, može li Sloga do značajne pobjede? Da vidimo. Đogo. I kakav pogodak Đoga. 81-78. Opet 3 razlike za goste. Sudijski timeout zbog sportske opreme Predraga Kosanovića. Prilika je da se košarkaši jedne i druge ekipe malo odmore, jer zaista su u ovom susretu dali sve od sebe da dođu do pozitivnog rezultata. Ima još minuti 6 sekundi. Saša Vasiljević. Mijajlović pravi blok. Prolazi Saša Vasiljević. Lopta i dalje u posjedu Kraljača na 8 sekundi za ovaj napad. 8 sekundi za ovaj napad imaju košarkaši Sloge Telekom Srbija. Možda i najbitniji napad u ovom susretu. Mitar Trivunović. Još 5 sekundi. Trivunović. Ne. Ipak kakav skok. Kakav je to skok bio Predraga Kosanovića. Ovo je nevjerovatno, zaista. Ovo bi trebalo vidjeti još jednom. Ovaj skok Kosanovića u napadu. Ovo je i te kako bitno.
time out zatražen od strane trenera Dragana Kostića. Dakle, da vidimo da li možemo da vidimo ovaj skok Predraga Kosanovića koji je izuzetno, izuzetno bitan. Kako je Kosanović došao do ove lopte i na kraju je napravljena lična greška nad njim. Srbija. Novi svet komunikacija. Dakle, još jednom ćemo vidjeti, pokušao je Mitar Trivunović, nije to bilo dugog rešenja, a onda pod oblake je skočio Predrag Kosanović, peta lična greška playmakera Dragoljuba Vidačića i dva slobodna bacanja imaće snažni krilni igrač Sloge Telekom Srbija. Naravno da sada treba biti smiren. 49 sekundi do kraja susreta. Predrag Kosanović. Nema problema. 5 poena. 81-79. Još jednom precizno. 6 poena Predraga Kosanovića. Koji izlazi... Sada vratio se Trivunović, tu je Marko Dimitrijević. 45 sekundi do kraja utakmice, minimalna prednost vršena. Peković, Peković i Trivunović. Ide Peković, Ivanović, Peković. Peković, Ivanović, Ivanović za tri. Ne, odlično, Agoč hvata. Još 25 sekundi, 25 sekundi susreta. I da vidimo, minimalna prednost gostujućih košarkaša. Gura se tamo Ivanović. Mijajlović. Mijajlović. Da! Mijajlović, 11 sekundi do kraja. 23 poena kapitena. 82-81, tako je. 11 sekundi do kraja. Da vidimo, timeout su zatražili sa klupe Hemofarma, jer sada treba... I trener Dragan Kostić i trener Željko Lukajić da savjetuje svoje košarkaše. Nadamo se da Sloga može da odbrani svoj koš u ovih 11 sekundi i da ostvari prednost i jednostavno da ostane u Winston Juba ligi. Da vidimo sada 11 sekundi do kraja, šta je svojim košarkašima savjetao trener Dragan Kostić, kako odigrati, dosta je to vremena, 11 sekundi. Još jednom Dragan Kostić traži time out, ne bi li što bolje pripremio svoje košarkaše za posljednji napad Hemofarma. Veoma je vruće u hali sportova gdje je više od 2500 ljudi, gdje više ni igla ne može da stane. A tako je bilo sat i više pred početak ovog susreta. Sloga u posljednja tri kola najpre iduje borcu iz Čačka, dočekuje Crvenu zvezdu, a u posljednjem 20. kolu igra protiv Beopetrola na Novom Beogradu. Dakle, sve je u rukama Kraljevčana i nadamo se da će ovaj susret kao i prvenstvo imati happy end. Trener Željko Lukajić daje savjete svojim košarkašima da li će odgovornost preuzeti Zečević ili Peković. Teško je reći. Da vidimo pressing ipak košarkaša Sloge koji pokušavaju da ukradu što više vremena za ovu akciju. Popović
do Zečevića. Ide Zečević. Još 5 sekundi. Da vidimo. Ne! Ne, ne, ne! 82-81. Ludnica, ludnica. Sloga je, poštovani gledalci, ostala u Winston Juba Ligi. Ovo je neverovatno, ovo je neverovatno. Ovo je istorijska pobjeda Sloge, 82-81 u 19. kolu Winston Juba Lige. Imali su gosti šansu, najbolji šuter Stevan Peković promašio je za 3 poena, Ivanović je priskočio i nije uspeo da povodi Zicer. Zaista, šta su sve izdržali košarkaši Sloge u ovoj sezoni, to je teško, teško je upisati. Gotovo niko u njih nije verovao, ali uspeli su da demantuju sve, čak i one košarkaške stručnjake koji su pisali po sportskoj štampi kako je Sloga selekcija prve B lige, reprezentacija koju može gotovo svako da pobedi, ali Kraljevčani su srcem dokazali da to nije tako. Da uz pomoć svojih vernih navijača mogu da dobiju i najkvalitetnije timove iz Winston Juba Lige, da mogu da savladaju ekipu koja se pasirala među 4 najbolje u kupu Radivoja Koraća. Sada naravno Slogu Telekom Srbija očekuje još utakmica do kraja sezone. Moraju Kraljevčani da budu ozbiljni i protiv Crvene zvezde i protiv Borca i protiv Beopetrola. Više od 2500 gledalaca zaista se raduje, jer Kraljevo je grad koji je zaslužio da ima klub u Winston Juba Ligi sljedeće sezone. Zaista, zaista lepa atmosfera. I moramo još jednom da čestitamo košarkašima Sloge, treneru Draganu Kostiću, ali i navijačima koji su na svaku utakmicu dolazili u velikom broju, koji su pratili Slogu čak u Juvanjicu na onu utakmicu kada je bila kažnjena od Košarkaškog saveza Jugoslavije. Poštovani gledalci, još jednom pozdrav iz hale sporta uz konstataciju da je Sloga Telekom Srbija savladala Hemofarm rezultatom 82-81. Redljeveri su kapitan ekipe Mijajlović sa 23 poena, Saša Vasiljević koji je postigao 21 poen, Marko Dimitrijević 12, ali svi su bili pravi, svi su bili dobri. Još jednom pozdrav košarkaša Sloge za sve navijače u hali sportova, za sve gledalce televizije Kraljevo.